Okupaciona hronika. Dragi naši snagaši, ovo je još jedno izdanje Okupacijone kronike na vašem slobodnom radiju, Radiju Snaga naroda. Večeras s vama u našem predprazničnom izdanju Dijana i Aleksandra i jedna lepa najava da ćete posle najvažnijih vesti moći da čujete jedno fantastično izlaganje o štetnosti puta ka Evropskoj uniji na kome je uveliko Srbija, o velikoj štetnosti iz usta Miša Đurkovića, čoveka koji vodi Institut za evropske studije. 30 minuta govora koji je održao prošle nedelje, to je bila tribina, ako se sjećate, Dejan Mirović je bio u gostima, Dejan Mirović je Srpske radikalne stranke i govorio o tome koliko je Evropska unija ekonomski doprinjela uništenju Srbije. Od strane Miša Đurkovića ćete moći da čujete i neke političke aspekte, onako je sve to bez rukavica, fantastično izlaganje od 30 minuta. Prevažem vam da dok se spremate i pravite posljednje planove za sutrašnju onu noć kad nam počinje nova kalendarska godina, dok pravite sitne planove, možda pakujete još neki poklon, poslušate i šta nam je to Evropska unija do sada donela u darove. Znate sve, ali dobro je ponekad da se podsjetimo. Čovjek nekad zaboravi jer prosto se navikne da ga neko tlači i maltretira, pa čak i da ga neko krade i da mu otima, i na to se čovjek navikne, pa nije zgoreg da se povremeno podsjećamo. Prije toga, naravno, najvažnije vesti i evo šta smo za danas izbojili za vas. Tomislav Nikolić izjavio: Srbija malo po malo čini stvari koje će je dovesti do faktičkog priznanja Kosova. Predsjednik Srbije praktično najavio da će Srbija morati da prizna nezavisnost secesionističkog pokreta u svojoj južnoj pokrajini. Predsjednik Tomislav Nikolić izjavio je da Srbija malo po malo čini stvari koje će dovesti do de facto priznanja nezavisnosti Kosova. To je saopštila predsjednikova preslužba. Nikolić u razgovoru s ambasadorom Nemačke Heinzom Johelmom rekao da je ulazak Srbije u Europsku uniju pitanje opstanka, ali je izrazio uverenje da bi građani Srbije prije prihvatili da žive u siromaštvu nego da prihvate da neko u njihovo ime prizna Kosovo. Johelm je rekao da bi zahtjev za priznavanje Kosova onemogućio dalje pregovore sa Prištinom i da u ovom trenutku to nije uslov, ali da niko ne zna šta će biti kroz 10 ili 15 godina, navodi se u saopštenju. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i ambasador SAD-a Michael Kirby saglasili su se da uloga Srbije, koja će predsjedavati OEBS-om 2015. godine, jeste jako značajna i predstavlja priliku da svima pokaže da je Srbija perspektivan i pouzdan partner. U saopštenju nakon sastanka u Beogradu navodi se da je Kirby rekao da očekuje da će Srbija na čelu OEBS-a da se suoči sa brojnim iskušenjima, ali da će na kraju njenog mandata generalno ocena biti da je posao dobro obavljen. To su posle razgovora Tomislava Nikolića sa dva zvaničnika, znači sa ambasadorom Nemačke Heinzom Wilhelmom i ambasadorom Amerike Michaelom Kirbyem objavili iz preslužbe predsjednika Srbije. U uredničkom komentaru portal Fakti, dakle preuzimamo vesti, navodio je ovo: evo, Tomislav Nikolić izglađivao odnose sa nemačkim ambasadorom Heinzom Wilhelmom, ali će izgleda morati da ubrzo izglađuje odnose i sa svojim političkim sinom, sa Aleksandrom Vučićem, jer ovo faktičko priznavanje Kosova malo pomalo ide najviše na njegovu dušu. Naravno i Dačićevu i Nikolićevu, ali ipak ne treba žuriti i tak treba vidjeti da li je ovo Nikolić strateški koči ili samo nastoji da neko i lagano krivicu za predaju Kosova i Metohije prebaci na Vučića i Dačića. I jedno i drugo liči na Tomislava Nikolića. Prema tome se istim upozorenjem i mi savjetujemo da slušate ove vesti, ali najvažnije od svega jeste da je Tomislav Nikolić vrlo otkrio da se faktičko priznavanje Kosova itekako očekuje od Srbije, a Wilhelm je lepo to rekao, možda ne sada, možda za 10 godina, a između sada i 10 godina znamo svi da postoji i 6 mjeseci i 2 mjeseca i godinu dana. Tako da spremimo se i na taj uslov.
Vest koja sledi je vest funkcionera SNS-a, gospodina Jovičića, Aleksandra Jovičića, koja je jako važna iz prostog razloga što pokazuje da premijer laže. E sad, evo u čemu je reč. Jovičić kaže da Demokratska stranka je šokirala Srbiju sa 627 propalih privatizacija i 400.000 otpuštanja. Funkcioner SNS-a je osporio tvrdnje opozicije da je građanima Srbije potreban šokantan program i rekao, neki predstavnici opozicije smatraju da je građanima potrebnije šokantan program i da su građani Srbije u posljednjih 15 godina već preživjeli sasvim dovoljno šokova. Bivša vlast na čelu sa Demokratskom strankom šokirala je građane naše zemlje sa gotovo 400.000 zatvorenih radnih mesta u periodu njihove vladavine i sa 627 propalih privatizacija. On je medijima rekao i da je DS šokirala građane tako što je povećala 4 puta količinu novca koju godišnje izdvajamo za plaćanje preskupih kamata na kredite i dodao da su građani šokirani brojnim aferama kao što su Razvojna banka Vojvodine, Agrobanka, Metals banka, koje su oštetile naše građane za desetine milijardi dinara. Jovičić je naveo da lista šokova nema kraja, pa dodao, mislimo da ovih šokova bilo i previše. Dodao je da SNS nudi realan program baziran na odgovornoj politici i prihvatanju stvarnosti u kojoj se nalazimo i slušajte ovo, beskompromisnoj borbi za bolje sutra. E, pa neće nam biti bolje sutra izgleda, bar prema onome što kaže Vučić. Vučić kaže da će nam pozitivni rezultati biti vidljivi za 2 godine. Znači to sutra je za 2 godine, da budemo precizni šta se građanima Srbije nudi. Pa tako premijer srpski, Aleksandar Vučić, danas apelovao na građane da izdrže još ni manje ni više nego 2 godine. Hoće da nas pospeši na putu ka Europskoj uniji, pa kaže da će u svoj tim ubaciti, proširiti Sonjom List i Ivanom Vejvodom, kako reče, uverenje još i da je neophodno ostale ljude naučiti da rade 365 dana u godini. Istina, nije rekao kako planira to da uradi u Srbiji u kojoj je 25% nezaposlenosti po zvaničnoj statistici, a po onoj realnoj preko 30%. Svaki treći čovjek je koji je radno sposoban i jeste nezaposlen. Premijeru, nemamo ništa protiv da radimo, samo pustite nas da radimo, omogućite nam da radimo. U svakom slučaju, danas je premijer Srbije Vučić rekao da ova njegova vlada ima istorijsku šansu da od Srbije napravi modernu zemlju i reče da je zadovoljan radom svojih saradnika u ovoj 2014. godini, ali bi voleo da proširi tim za 2015. i da to budu ljudi koji, kako je rekao, drugačije vide, drugačije misle. Primer za to je Sonja List i Ivan Vejvoda i rekao da su to oni ljudi koji mogu da doprinesu poboljšanju imidža Srbije. Samo nije rekao gde mi poboljšavamo taj imidž Srbije. Priznao je da vlada nema plan o broju državnih službenika i dodao da je to jedina njena slaba tačka. Nema veze, bitno da će dovesti još nekog službenika, da li List ili Vejvodu ili oboje, to je sve jedno. U svakom slučaju Vučić je još poručio da plati penzije neće biti smanjivane i apelovao na građane da se strpe još 2 godine jer će tada moći da vide prve pozitivne rezultate, kada će moći da analiziraju šta su nam donale mere fiskalne konsolidacije koje sprovodimo i vidjet ćete na što će Srbija da liče za 5 godina, a vidjet ćete na što će da liče zemlje koje nisu imale hrabrosti da istrpe političke pritiske i kritike. Malo pre ste rekli premijeru 2 godine, sada kažete na što liče Srbija za 5 godina. Vaše stranci obećavaju da ćemo vidjeti situaciju, da će vidjeti pomak i bolje već koliko sutra. Sedite, dogovorite se, pa izađite pred narod, jer umeđu vremenu i Kosovo ćete da priznate govoreći da nam je to bolje danas ili da je danas teško da bi za 2 do 5 godina videli nešto drugačije. Tako da, one izbori koji su održani u Lučanima prije neki dan, znači u nedelju, pokazali su da narod može da uzme ne samo stvari nego i motke u svoje ruke, tako da ne bi bilo dobro da se, da se održavaju izbori sledeći u nekoj takvoj atmosferi, upošto ste pokazali da ne umete da vodite zemlju, čak ni budžet se izračunate, pa vam se potkradio greške od 35 miliona na republičkom do čak 700 i 750 miliona dinara greške u budžetu na gradskom nivou, gde ste apsolutni suvereni vladari. U tom slučaju ste pokazali da ne umete da vodite državu, pa čak ni grad, i trebao bi stvarno da mirno odete sa vlasti, a pre nego što vas rođeni predsjednik sa te vlasti ne oduva da bi sebe spasao. Sledeća vest o tome koliko je vlast neadekvatna, očigledno, jeste problem koji se nastavlja sa advokatskom komorom Srbije. Đorđević tako danas saopštava da vlast sa advokatima i dalje vodi borbu i to je ona borba na izmorivanje, kako su rekli. Zato planiraju radikalizaciju štrajka.
Ovo je ozbiljan test, nesamo advokature pokazat će i koliko vrede Vučićeva pobjeda u Mionici i Lučanima, u kojoj podsjetimo rezultat SNS-a bio za 10% manji nego što je to bio samo u martu ove godine. Predsjednik advokatske komore Srbije Dragoljub Đorđević izjavio je danas da advokati koji štrajkuju od septembra ostaju u protestu i da najozbiljnije razmišljaju o radikalizaciji zbog, kako je naveo, nekorektnog odnosa Ministarstva pravde i Ministarstva finansija prema advokaturi Srbije. Ovoj vlasti očigledno nije bitno što pravosuđe ne radi 3 mjeseca, a neće im biti bitno i da ne radimo 4 ili 5 mjeseci i mi smo toga svjesni. Premijer se nijednom nije oglasio o problemu sa advokaturom, što govori da nije bitno da li su sudovi u štrajku ili rade i da li sudska vlast uopšte postoji ili ne. I mislim da je suštinska rečenica advokatske komore Srbije, mi imamo pravo i pravni sistem koji ne radi i ustavni sud koji se proglašava nenadležnim za bilo koji posao kojemu se dodali, a za koji realno po ustavu i jeste nadležan. Prema tome nije mi čudo da advokati procenjuju da je ove vlasti sasvim svejedno da li sudska vlast uopšte postoji, a podsjetimo, Srbija ima takav politički sistem u kojoj se svaka vlast deli na sudsku i izvršnu. Prema tome, što se sudske vlasti tiče, sudska može da izostane sve dok izvršna i zakonodavna funkcionišu. Premijeru je dobro, a ostalima kako bude. Pred krajem možda je bilo dobro da kažemo nešto o vesti u kojoj je teško poverovati. U centru grada, Simon Wiesenthal je objavio danas ovu vest, u centru grada u Zagrebu članice Evropske unije i Hrvatske, ali tako, okupljaju se stotine ljudi zato što se održava misa Paveliću, jednom od najvećih masovnih ubica koji je odgovoran za stradanje hiljade dece. I svoje zgražavanje, evo u ovom saopštenju reč je o centru Simon Wiesenthal, ali mislim da svako normalan ovo sa zgražavanjem može samo da posluša. Iz Wiesenthala kažu da je teško povjerovati da se u centru glavnog grada članice Evropske unije i veoma blizu Zagrebačke jevrijske zajednice na stotine ljudi ujuče okupilo u znak sećanja na jednog od najvećih evropskih masovnih ubica. To je naveo direktor izraelske kancelarije tog centra, Efraim Zuruf, i naglasio da je obeležavanje 55 godina od smrti Pavelića uvreda za stotine hiljada njegovih žrtava. To predstavlja značku sama za katoličku crkvu. Na godišnjicu smrti Ante Pavelića mi se sve redovno održavaju u Zagrebu i u Splitu, a Pavelić, da podsjetim, umro je u Madridu 28. decembra 1959. Navodno od posljedica ranjavanja koje je zadobio 2 godine ranije u Buenos Airesu gdje je pobegao 1945. godine. Znači skandalozno i prekiče misa Paveliću, odnosno juče misa Paveliću u centru Zagreba nedaleko od Zagrebačke jevrijske zajednice. Katolička crkva ni 15.6, nego svake godine uredno drži pomen za ovog svikovca. Kada je reč o savremenim nacistima, na tribini ukrajinskog parlamenta plakat sa transporterom koji prelazi preko Leševa, i to je skandal svoje vrste, plakat, možete pogledati plakat na portalu fakti.org, vrlo prost crtež, dole su leševi, pretpostavlja se ruski, jeli, a preko toga ukrajinski tenk koji ih fizički gazi. Ovo danas u Evropi jedino mogu miljenici Europske unije, SAD-a, Ukrajinci, odnosno oni kojima su Brisel, Berlin, Pariz, Varšava i Washington najdirektnije pomogli da izvedu državni prevoz u Kijevu. Govornicu Vrhovne Rade, to je parlament ili Ukrajine, ukrasili su sadističkim plakatom na kojem se vidi kako oklopni transporter oružane snage Ukrajine prelazi preko gomile leševa, ali to nije sve. Izlazi propratni tekst koji govori koliko je plakat. Donbas će biti naš. Fotografiju sam na svoju internet stranicu postavili poslanik u Vrhovnoj Radi Boris Filatov. Svakako znaju uz saznanje i svih saučesnika ostalih neonacista u srcu Evrope, eto ni 15.6 na ukrajinskom kontinentu plakat gde tenk gazi preko živih ljudi. Američka vojna kompanija Academy obučit će Ukrajince borbama u gradskim uslovima. Aha, to je onaj bivši Blackwater koji je poznat i na našim prostorima. Američka privatna vojna kompanija, sadašnja Akademija i bivši Blackwater, potvrdila da je spremna da od početka januara pošalje jedan bataljon
odnosno počne da jedan bataljon oruženih snaga Ukrajine na teritoriju Ukrajine pripremi za borbena dejstva u gradskim uslovima i da za to već pošalje za eksperimentalni bataljon od 550 pripadnika da pošalje svoje komandose koji će ih obučiti. Obuka će se izvoditi po programu taktičke obuke, traje mesec dana i podrazumeva kurseve gađanja, delovanje jurišnih grupa u gradskim uslovima i borbu na malim rastojanjima kao i prsa u prsa. Cena ove obuke je 3,5 miliona dolara. Kijev je već potvrdio navodno tu spremnost da uđe u posao i da plati 3,5 miliona dolara. Eto, zato se zadužuje ukrajinska vlada, sve će se platiti nesrećni ukrajinski narod koji pušta da ga nacisti vode u bratoubistvo. Pa dobro, sve po cenu od 3,5 miliona dolara već ova obuka sama toliko košta. Cenu mu Evropske unije i NATO integracija tek će ti isti Ukrajinci platiti. Koliko je Srbija već platila Evropskoj uniji, a negde smo i mi na putu NATO integracija, o tome je Miša Đurković u nastavku programa. Slušat ćete kako je u nekih pola sata Đurković, koji je direktor Instituta za evropske studije, objasnio šta nas je već koštalo ovo vođenje putem bez alternative, takozvanim putem bez alternative pravac u Evropsku uniju od svih prethodnih vlasti od 2000. godine pa na ovamo. Uživajte, toliko je bilo za večeras od naše male ekipe iz Okupacione hronike. Za večeras vas pozdravljaju Dijana Aleksandra. Srbije, lako noć Srbima svuda u svetu, srećno buđenje, bratskom narodu u Ukrajini, srećno oslobođenje.